Dobar dan, uvaženi gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Port parolka Evropske komisije Maja Kocijančić kazala je da se izvještaj o napretku Crne Gore za 2015. godinu, koji će biti predstavljen 5. novembra, temelji na prepoznavanju napretka koji je zemlja napravila u proteklih 12 mjeseci na njenom evropskom putu. Izvještaj će, dodaje ona, obuhvatiti preporuke Evropske komisije koje će Crna Gora dobiti u cilju daljeg napredovanja ka evropskim integracijama. Ona je kazala i da je vrlo vjerovatno ili je već potvrđeno da će biti poziva od strane NATO da bi Crna Gora postala članica ove međunarodne organizacije, što će predstavljati budući uspjeh Crne Gore i njen važan doprinos regionalnoj stabilnosti. Protest Demokratskog fronta bio je antidržavni jer se pokušalo nasilnim putem preuzeti vlast sa ulice. Ponovio je podpredsjednik vlade Duško Marković, navodeći da nikad kao ovih dana nisu bili jasni pokušaj kompromitacije i urušavanja države kao slobodne i demokratske. Poslanik Socialističke narodne partije Aleksandar Damjanović postavio je Markoviću pitanje na osnovu čega tvrdi da je na protestima DF-a pokušan državni udar i da li osjeća lično odgovorno odnosno da li se vaše političko djelovanje tokom mirnih protesta može dovesti u vezu sa podsrkivanjem incidenata i prekomjerenom upotrebom sile. Marković je kazao da je od početka govorio da su protesti antidržavni i antinato i da mogu imati elemente nasilja na osnovu informacija nadležnih službi. Predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić je bez obrazloženja i suprotno poslovniku Skupštine Crne Gore odbio da na tekućoj sjednici uvrsti dva zajednička pitanja šest poslanika, navodi se u saopštenju predsjednika kluba samostalnih poslanika Mladena Bojanića pitanja su, kako navodi, bila koliko je Skupština Crne Gore na čelu sa predsjednikom Rankom Krivokapićem spremna na dialog i koliko u sebi nosi demokratskog kapaciteta. Poslanička pitanja su upućena ministru unutrašnjih poslova i ministru pravde, a tiču se intervencije policijskih službenika nakon razbijenja protesta 24. oktobra kao i procjene visine ukupne materijalne odštete koja će se iz budžeta Crne Gore već sada izvjesno platiti brutalno probijenje vjenim građanima stoju sa opštenju Bojanića Odluka Fonda za zdravstveno osiguranje o ukidanju izdavanja ljekova na receptu u privatnim apotekama nezakonita je tvrde u udruženju privatnih apoteka. U saopštenju ističu i da je priča o uštedama po tom osnovu netočna i licemjerna. Ove godine je, kako ističu iz Fonda za ljekove, utrošeno oko 17,5 miliona eura, od čega je državnim apotekama opredijeljeno 14, a privatnim 3,6 miliona eura. Podsjetimo, ministar zdravstvena zdravlja Budimir Šegert zatražio je ranije da Fond za zdravstveno osiguranje Crne Gore raskine ugovore sa privatnim apotekama. Udruženje privatnih apoteka tvrdi da je ta odluka suprotna odluci vlade Crne Gore od 7. i 8. marta 2014. godine. Cijene litra euro supera 98 i 95 u naredne dvije sedmice bit će niže 2, odnosno 3 centa i iznosit će 1,19 euro, odnosno 1,15 euro. Cijena euro dizela će i narednih 15 dana iznositi 1,06 euro. Lož ulje za veleprodaju i zagrijanje grijanje će od ponoći 4, odnosno 5 centi i košta će 1,01 euro, odnosno 73 centa, saopšteno je iz Ministarstva ekonomije. Premijer Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je danas da će plate u javnom sektoru i penzije biti povećane, da će povećanja biti najveća u prosveti i zdravstvu, ali da se Međunarodni monetarni fond protivi povećanju plata za MUP i vojsku. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ponovio je da će povećanje najviše osjetiti zaposleni u prosveti i zdravstvu i da će prosvetni radnici dobiti jednokratnu pomoć, ali i da će plate biti povećane onima kojima nisu ni bile smanjene, a to je 19 od 100 zaposlenih u javnom sektoru. Ja znam šta je moja ideja za koliko da se u kom sektoru kome poveća. Vidjet ćemo šta će MMF da kaže. Znam samo da su oni protiv povećanja za MUP i vojsko. Dakle, to je ono što znam sigurno. Ja ne mogu da kažem da to u potpunosti vidjenje delim. Tako da ćemo da vidimo šta će da ide i kako će to da teče dalje. U svakom slučaju, bit će povećanje, pa polako sve zavisi od nas. Biće i određenih jednokratnih isplata, posebno za prosvetne radnike. Sve ono što smo uspili da uštedimo. Dakle, će ljudi polako da budu sve zadovoljniji i zadovoljniji. Srbije se nalazi na evropskom putu i želi dobre odnose sa Ruskom federacijom, ponovio je Vučić, odgovarajući na pitanje novinara da prokomentariše to što je ruski premijer Dimitri Medvedev izjavio da Evropska komisija traži od Srbije da prekine slobodnu trgovinu sa Rusijom. Na pitanje o kupovini na oružanje od Ruske federacije premijer je rekao da ne može ništa precizno da kaže jer, kako je rekao, sve zavisi od toga koliko novca imamo. Ali mi je interesantno da svi govore o Srbiji a svi ćute kao da se ništa nije dešavalo u okruženju, kao da neko ima pravo i normalno je da kupuje i pancer haubice, normalno je da dobija na poklon lansirne rampe za balističke rakete, a mi valjda treba da svi kažemo da dobro je, budite što jači, a mi želimo da budemo što slabiji. Tu vrstu priče nećete da čujete od nas. Vučić očekuje da će izvještaj o napretku Srbije na putu ka Evropskoj uniji, ako je Evropska komisija treba da objavi u četvrtak ili petak, biti pozitivan. Mi smo zemlje koje jeste na evropskom putu, da li će da nas poštuju i cene, evo čućemo. Ako kažu da smo loše radili, pretrpit kritiku od vas, pa ćemo da vidimo to da ispravimo. Ja nisam, kao prošle godine, sam ja imao te izveštaj sedam dana u napred, pa sam i znao šta će piše. Što se tiče Telekoma, premijer Srbije je ponovio da neće biti privatizovan ukoliko se ne postigne dobra cijena. Predsjednik odbora za Kosovo i Metoku iz Skupštine Srbije Milovan Drecun izjavio je danas da je najvažnije da sve države koje se protive nezavisnosti tzv. Kosova budu prisutne na generalnoj konferenciji UNESCO i da glasaju kada se bude odlučivalo o predlogu za članstvo tzv. Kosova u tu organizaciju. Glasanje o predlogu za članstvo Kosova u UNESCO, kako je najavio ministar spolnih poslova Ivica Dačić, može se očekivati na generalnoj konferenciji te organizacije oko 9. 5. novembra. Srbije je snažnim diplomatskim aktivnostima uspjela da ubijedi zemlje članice UNESCO-a da Kosovo ne treba da bude u toj organizaciji, ali na drugoj strani postoje brutalni diplomatski pritisci da se te zemlje izjasne u korist članstva takozvanog Kosova UNESCO, rekao je Drecun. Iguman Manastira Visoki Dečan i Sava Janjić apelovao je na međunarodnu javnost da se odloži odluka o članstvu Kosova u UNESCO-u. Srpska pravoslavna crkva naveo je Janjić u videoporuci na engleskom jeziku vjeruje da bi odluka o članstvu takozvanog Kosova u UNESCO-u trebalo da bude odložena dok Beograd i Priština u okviru brislavskog dialoga jasno ne definišu mehanizme institucionalne zaštite srpskih svetinja na Kosovu i Metohiji uz međunarodne garancije. Iguman Sava Janić je ponovo izrazio zabrinutost Srpske pravoslavne crkve da bi ugrožene pravoslavne svetinje, prije svega manastiri i crkve na Kosovu i Metohiji, mogle da dođu pod zaštitu onih zbog kojih su, kako je rekao, proteklih godina bile ugrožene i rušene. On je podsjetio i da se upravo zbog te ugroženosti neke od njih nalaze na UNESCO-voj listi ugroženih spomenika svjetske baštine i dodao da nastojanja Srpske pravoslavne crkve da se spremljaju prijeću i prijem takozvanog Kosova u UNESCO nisu politički motivisani. Skupština samoproglašenog Kosova je bez prisustva opozicije na vanrednoj sjednici usvojila zakon o ratifikaciji sporozuma o stabilizaciji i pridruživanju, koji je 27. oktobra potpisan u Strasburu. Za zakon je glasalo 86 poslanika, uključujući poslanike liste Srpska. Evropska unija saopštila je da će sarađivati sa novom turskom vladom nakon što je u nedjelju na parlamentarnim izborima pobjedila konzervativna stranka predsjednika Turske Ređepa Tajipa Erdogana. Šefica evropske diplomatije Federica Mogherini i evropski komesar za proširenje Johannes Hansu u kratkom saopštenju pohvalili veliku izlaznost na izborima. Prema njihovim riječima, Evropska unija će sarađivati sa budućom vladom kako bi se poboljšalo partnerstvo sa Turskom i nastavio procesa radnje u svim oblastima za dobrobit svih građana. Suočena sa izbjegličkom krizom, Evropska unija želi da Turska primi više izbjeglica i ojača kontrolu svojih granica. Turska će u zamjenu dobiti novac za zbrnjavanje izbjeglica i moći će da nastavi pregovore o članstvu u Evropsku uniju. Ruska aviokompanija Kogalimavija saopštila je da je putnički avion A321 koji se 31. oktobra srušio u Egiptu odnjevši u smrt 224 putnike i člana posade pa zbog spoljnih faktora. Aviokompanija smatra da je do nesreće došlo zbog mehaničkog udarca usred vazuha i oštećenja na strukturi aviona. Ruski zvaničnici rekli su da su forenzičari počeli identifikaciju tijela žrtava avionske nesreće, avionom ruske vlade jutro se je počelo prevoženje tijela poginulih do Sankt Peterburga, odakle je većina žrtava. Port parol Kremlja Dimitri Peskov izjavio je da će svaki mogući uzrok avijanske nesreće u Egiptu biti ispitan. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je danas da je velika tragedija avijanska nesreće u kojoj je poginulo 224 ljudi na povratku u Sankt Peterburg iz Egipta prije dva dana. Najbolji tenisar svijeta Novak Đoković igraće u drugom kolu Mastersa u Parizu protiv Brazilca Tomaža Belućija. Đoković koji je do sada dva puta pobjeđivao u Parizu i brani titulu bio je slobodan u prvom kolu. Srpski tenisar protiv Belučija vodi sa 4 naprema 0 u međusobnim mečovima. Vrijeme jutra u Crnoj gori pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjernu oblačnost. U sjevernim predijelima ujutro mjestimično mraz i po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura do 11, najviše dnevna do 24 stepena. Uvaženi gledalci, pratili ste novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.